الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الحمد لله رب الناس ملك الناس إله الناس رب الفلك ما شاء كان وما لم يكن وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله. Večeras ćemo imati predavanje vezano za način liječenja od sihra i od uroka. Pa prvu stvar koju ćemo raditi jeste spomenuti, znači vezano za džine. To su znači Allahova stvorenja, Allah Žešanu je stvorio kao što je stvorio i ljude. Oma halektul džine volinsa ila lijabu dun, znači stvorio nas i nas i njih da ga obožajemo. Džini su slični ljudima u nekim osobinama. Od tih osobina, to da su, znači od njih se traži da čine ibadet Allahu Žešanu kao i od ljudi. Ovim ajetom, oma halektul džine volinsa ila lijabu dun. Drugo, i oni žive na zemlji sa nama, jedu i piju, i oni se znači razmnožavaju, žene i udaju, i imaju znači svoje potomke, i tako se isto znači kao što u nas naprimjer Bosanci, Srbi, Hrvati, znači i oni se isto tako dijeli na plemena i na narode. Isto tako imaju, znači od njih ima muslimana i kršćana. Znači imaju isto prema vjeri se dijeli, od njih ima vjernik, od njih ima kafira. Isto se znači na dijeli, na primjer na poluostrovima, na moru da žive i tako u prostorima. Znači to su osobine slične koji ljudima. Znači u planini da živi, sa sela i u gradu. Ona isto imaju različite jezike. Onako što imaju ljudi. I zato znači džin koji je u Bosancu, bosanskim jezikom govori. Onaj koji znači priča arapskim, arapski govori. Jer da je logično da taj džin, razumiješ li, znači onaj, naučio taj jezik i sa njim onaj, može komandovati i upravljati. Onaj. A što se tiče stvari u kojima, znači razlikuje se džin od ljudi, kaže, oni su stvoreni od vatri. Dalje, onda imaju veliku brzinu kretanja i prebacivanja iz mjesta u mjesto. Pretvaraju se u, znači, možu razne oblike. Njih ima, znači, koji imaju krila i lete po zraku. Ima ih koji se, znači, budu smješteni u životinjama. Bilo to do zmija ili pas. Onda ima i koji se pretvaraju, koji lete u zrak, koji, znači drugi koji se budu u špiljama. I ne može ih vidjeti niko na njihovu, u njihovu stvarnom liku. Biće kasnije tema to da li nekom se oni prikažu. Znači neko možda i vidi, ali da stvarno da i sad svako od nas može vidjeti, to ne može. Onda od dalje stvari kaže, niko od njih nije bio poslanik, Allah Dželešanu nikom nije od njih učinio da budu poslanici. Poslanik, to je isto onaj ima kao Resul i Enbija. Njihove hrane je znači meso, od svega onog što nađu na košćuri ili od izmeta od životinja. I sve tu njima halal ako spominju Allahovo ime. Znači njima je uvijek da spominju Allahovo ime da bi to jeli. Dalje, znači što se razlika od ljudi kaže, znači ljudi žele da žive sa ljudima. Oni žele da žive, znači većinom žive u mjestima koja su napuštana. Isto kao stajama, špiljama.
napuštanim kućama. Vidjeli ste većinom kad hoće neko da navide kao ova kuća, ne smije niko strah svakoga. I ova je da bude u njoj, razumiješ, ova kad se počela rad vrata, svjetlo ugasi, razbija se, znači, ona, znači oni živi u tim kućama. Onda isto najdraža su mjesta im pijace. Zbog čega? Zbog toga što u tim, znači, na tim mjestima je većinom, znači, prevare, lažno zaklinjanje, onaj, i mnogo ima, znači, otkrivanja i bilo su žene, tak fitne ima i on tu ta vole mjesta. Sljedeća stvar o koju ćemo govoriti jeste ruke. Ruke je, znači, traženje zaštite od Allaha dželešanuhu, od temperature i od, znači, većinom došlo da bude temperature i od uroka. Ona se dijeli na više vrsta. Rukja koja je, znači, bude sa Allahovim govorom, to je onaj Kur'anom, i sa, u kojima se spominje Allah dželešanuhu i njegova imena i njegove osobine, i ona je dozvoljena i mustehab. Druga vrsta ruke jeste ona ruke koja se, znači, vrši, ova prva se odnosi, znači, na Kur'an, ova druga se odnosi, znači, ruke koja se vrši sa zikrom i dovum. Znači, ti učiš njemu la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, nije, znači, ušte onaj Kur'an, ali je, znači, zikr i dova, i ona je isto dozvoljena i mustehab. Treća vrsta ona kaže bude od zikrova koji nije došlo od poslanika, nije došlo hadisom, ali čovjek sebi, znači, onaj sastavio onaj tu dovu i zikr, onaj, ali ne suprotstavlja se, znači, arapskom jeziku i značenju arapskog jezika, se suprotstavlja Kur'anu i sunetu, i ona je dozvoljena. To je treća vrsta. Četvrta vrsta ruke jeste ruke, kaže, koja se, znači, može biti na arapskom jeziku, ali se ne zna značenje. Onaj koji pročita, znači, ona je ne zna, znači, čitao si Kur'an, čitao si hadise, čitao si dove, međutim, ovo ti nešto neskladno, znači, nema sklada, nema značenja, ili čak ima u sebi širka ili nešto što vodi u širk. Ona. I to je normalno da je zabranjeno. Peta vrsta ruke jeste, kaže, što bude sa imenima koja nisu od Allaha dželešanuhu, nisu od osobina Allaha dželešanuhu, ona, bilo da su od dobrih kao ljudi ili od neke koji se, znači, oni ga uzdižu, ona, kao da te, kao liječim te u ime, kaže, pravo Džibrila ili tako nešto, znači, spominju se ili meleci, nešto, ona, znači, nije, ali ne spominju se Allaha dželešanuhu. I to su, znači, zabranjene ruke, ove dvije vrste, četvrta i peta. Pravilo, znači, kod učenja šerijatske ruke, na koje se, znači, saglasna sva ulema, konsenzusom ulemi, je, koja je upotpunjava tri uvjeta. Znači, prvi uvjet da bude sa Allahovim govorom, njegovim osobinama i atributima. Druga, da bude na arapskom jeziku i, ili sa, onaj, što se zna njegovo značenje, možda na bosanskom, a da se zna značenje. Ona. I treće, da kaže, ona, da mora imati i onaj koji uči i onom kome se uči rukja, da ona kao rukja, kao sama za sebe, onaj, ne utiče osim uz Allahovu dozvolu. Znači, možeš ti ući koliko hoćeš. Znači, tu će doći primjerima kad gdje da probamo. Nema tog ništa. Čim steko da probamo, znači, nisi ti uvjeren da ti imaš, znači, moraš imati ubjeđenje i znanje, jekin, znači, onaj, uvjerenje, da ona tebi koristi. Ali ti kažeš, probat ćemo, razumiješ, čim kažeš, probat ćemo, odmah si, ona, znači, pokvario sebi ovaj uvjet koji ulema postavila. Sljedeće što navodi se, kaže Abdullah Džibrin, ona, neće koristiti rukja osim kada rukja onom bolesniku, osim da se upotpuni sljedeći uvjeti.
prvi uvjet jeste da bude onaj koji uči raki, da bude znači od onih koji su znači dobri u smislu, znači drže se vjere, pomažu drugima, drže se, znači imaju ustrajnost u vjeri, daleko su od grijeha, daleko su od bid'i, od velikih grijeha, ne smiju u sebi imati velike grijehe, niti mali. Ona, da moraju voditi brigu od halali haramu. Ako ne vodi brigu od halali haramu, znači onaj ulazi onda u hadis gdje kaže ena istajibu lehu, kaže matamu šera haram, melbesu haram. Kad je onaj došao u pustinju pa izgubio devu pa dovio lađešanu. Znači neće mu se primiti. Ona, to govori se o onom ko uči ruke. Drugi uvjet je onaj da znači mora onaj ko uči ruke poznavati onaj ajete iz Kur'ana i dove kuranske, ima Kur'an dova Rabena atina fi dunja hasene fil ahirete hasene tveki nazavena Rabena la tu ziku kulubena ba, to sve dove, znači gdje rob ili abd onaj Allahu rob traži od lađešanu. Znači mora poznavati te ajete. Ajete ćemo znači spomenuti ćemo kogda sada uskoro te ajete koji se uči prilikom ruke. Ona i sad znači dove. I da zna znači ona kako se primjenjuje znači znači od toga što se uči. Nekad moraš dodirnuti, nekad moraš znači kao puhat i pljuckati tako. I to ćemo spomenuti kasnije, ali mora znači poznavati tako i uči ruke, poznavati te stvari. Treći uvjet je sasto se znači odnosi na onom kome se uči ruke, onom bolesniku. Ta osoba kome se uči ruke mora biti isto od znači od oni koji vjeruju, da bude vjernik, da ima u sebi znači pozitivni stvari, znači bogobojazan osoba, znači drži se vjeri i sa na jednom čudnim on ima problema s džinima. A osoba činila grijehe, nije ni padala Allah na seždu i sad i hoće on sad da se uči ruke, ta osoba se prvo mora pozvati znači da se okrene vjeri pa da mu bi se moglo učiti. Zašto tu mora biti znači osoba koja je daleko od harama i ona i griha. Znači haram što je haramio Allah dž.šanuhu i od nepravde. Znači on čini nepravde drugima i sve tu i sad ga zadesla, znači onaj ima problema s džinima ili smijava se. Na primjer nekad dijelom rukom, a nekad jezikom smijava se vjeru, ponižava vjernik i tak na televiziji, u novinama, tak nešto i kasnije Allah dž.šanuhu dadne da bude iskušan sa sihrom i džinima. Jer kaže Allah dž.šanuhu ve nunzilu minel Kur'ani ma huve šifa wa rahmetun lil mu'minin. Znači ve nunzilu minel Kur'an, mi spuštamo od Kur'ana. Znači što, ono što je, znači ima od Kur'ana ajeta koji su šifa, lijek i milost za vjernike. Kar wala yazidu zalimina ila hasara. A onom sad, vala je zidu zalimin, a onima koji su nepravedni, znači koji su suprotno vjernicima, znači neće ih povesti Kur'an, osim kaže hasara, znači, znači nedaćom, tegobom, teškom tu. Znači nije ko što prvi slučaj da je dimilijek i rahmet. Četvrti uvjet kaže da onaj bolesnik kome se uči ruke, mora imati ubjeđenje čvrsto da je Kur'an lijek i rahmet i da je on znači onaj koristan njemu. A zato ovdje kaže znači nećemo koristiti ako on kaže da probamo rukiju, kaže da probamo rukiju kao ona hoće ti korist. Ako kaže pust bude korisno, nastavit ćemo, razumiješ li? Ako se u tebi šta javi, kao nastavit ćemo. Kaže onaj, znači nema onaj, kaže, neće ti naškoditi, kao da probamo ruku, ti njega nagovaraš isto.
Znači, nema ta rukja, ovaj uvjet mu nije onaj prisutan i odmah neće koristiti rukja. Peti uvjet od vezano za šerijatsko rukje, ona da onaj koji uči rukju i onom kome se uči rukje, u toku učenja rukje moraju, znači, onaj, imati iskren nijet i on prisutan nijet da su, onaj, da su oni u potrebi za Allahom Đelešanu. Da su nosili onaj koji uči, znaš, i on njega, znači, šetan priđe i sad, razumiješ li, ko misli, on svakog će moći na guranje auto ili nešto, razumiješ, da će prorat. Ne, on mora svaki put biti, onaj, vraća se Allahom Đelešanu i, znači, tražiti od Allaha Šanuhu da mu otkloni, znači, tu bolest, da se nikad da, znači, da cijelo izgubi taj, znači, onaj iskrenost nijeta i onaj poniznost u traženju pomoći da Allaha Šanuhu, nek zna da mu šetan tu prilazi, znači da onaj i ne, da nema, znači možeš učiti tav dan, možeš učiti sat vremena, ali nikakvog efekta nema. Šesti uvjet jeste da onaj koji uči rukje i onom kome se uči rukje ne smiju požurivati sa onaj izlečenjem. Kao da sad oni, vidiš koliko smo učili, koliko dugo se uči, razumiješ li? Onaj, ne, oni uči, oni su uradili ono što su mogli do sebe. I moli Allah Dželešanu da otkloni tu nedaću od njega. A ne da se, znači, onaj, onaj kao, jer ovdje ruke je kao dova. Kaže poslanik sa selam, kaže jeste džabul jahadikom, kaže udovolit ćemo, Allah ćemo, Đelšan, uslišat ćemo ruke ili dovu, ka malem ju adžil. Došlo u hadisu ovdje, onaj, onaj, znači Allah Đelšan uslišat će njegovu dovu, kaže sve dok on ne požuri, kaže dovio sam Allah Đelšanu, pa rekni, kaže dovio sam, pa kaže, ništa, razumiješ, kao dovio da se oženi, kao onak primjer, tako, i nema ništa. Znači, čovjek kao da prigovori sebi, ona to, da pokvari to svoje djelo. Sedmi uvjet je da onaj koji uči rukje poznaje načine na koji se uči rukje. Od primjera tih, znači ima od onih koji se uči rukje, ja sam primjer čuo da ima sedam načina u sunetu. Kako je ta osoba, onaj, ona, znači, to čovjek kod praksu sebi, znači, proba. Nije svaka osoba isto bolesna i ne svakom se nauči isto. Pa kaže, na primjer, on, ja sam išao osobi da mi uči, on se napravio da je on bolestan. Još, kao on uči, razumiješ li, Kur'an, razumiješ, znači, ne zna ništa primijeniti sunet, jer ovo ti sunet. Znači, kada je rukja se uči, znači ima došlo sunetom, kao, na primjer, kao učenje Kur'ana, zatim kaže pljuckanje na kraju ajeta. Sljedeće, onaj, učenje Kur'ana, samo da puhne na to. Učenje Kur'ana, zatim kaže stavi pljuvačku na kaži prst, znači, i zatim stavi na, onaj, u prašinu, i stavi na tak gdje osjeća bol. To je primjer što sam ja čuo, na primjer, kaže osoba imala, ženska osoba, ona, ženska osoba i ta koja je učila rukje, i ovo meni prenosi žena, znači koja je, moja žena prisutila na predavanju, gdje ona kaže, imala slučaj gdje jedna sestra ne može se udati, već ušla u godine. Kad god dođe neko da je vidi, zaprosi je, ona se prospi sva u licu. I kad je vidi neko, razumije, kad dođe taj, okreni leđa zato što mu se ništa mu se ne sviđa vjerski, nego ne sviđa mu se onako izgledom. I kad je ova počela učiti Kur'an, ona je, znači, uzela ovaj primjer. Znači, ne samo što učila Kur'an, nego je, znači, uzela pljuvačke na prst, zatim stavila u pjesak ili u prašinu i stavljala na te čiboličiće, na te rane gdje imala po licu. Tako da je nestalo sve te rane u tim rukjama, te onaj fleke po licu, i poslije prvi put koji je neko došao da je zaposlio i udala se.
A opet vidimo znači da je tu vid ruke. Sljedeće jeste znači da uči Kur'an, zatim ona stavi ona da potare taj dio tijela gdje osjeća taj bul. Pogotovo kaže prilikom dove, kad dova koja je došla sunetom. Od osmi uvjet od šarijaske ruke jeste ona ili da se očekuje korist od te ruke jeste da onaj koji uči ruke i onom kome se uči ruke da ne prelazi Allahove granice. Pa primjer, jedan brat je tako učio on ruke i sebi snimio video da bude popularni, da ljudi i on snimio kako on sjeo na ženu na grudi i kao džina davi. On direkt drži nju za vrat, znaš. Znači, kad se već dodiruje tijelo ženi, znači to se dodiruje da ima između tebe i njenog tijela platno. Razumiješ, znači, a koji što kad doktor odi? Eto, otišla nikabuša, sestra pod nikabom, doktor. I ona je doktor, razumiješ, sad pregleda nju stomak. Što on mora digni nju i majicu? Ili hijab? Može on kroz tu pipkat, o, gdje te boli? Ovdje, ovdje, a, i napipa gdje je boli. Znači, ima samo oni koji su bezobrazni doktori, koji te ne poštuje, on traži da tebi zavuče rugu. Pa, jer on i tak, kad pipka, znaš, razumiješ, on ubada to. Ja i ovdje kada je rukija, znači, ti, znači, nemaš, znači, haram je tebi da ti pipaš direktno tijelo to. Drugo, znači, da ti vidiš njen tijel, boj kože ženi. Znači, mora biti zastor između tebe i nje. Ako ti već hoćeš da vidiš njene reakcije, što li moraš ušte da gledaš u onaj... Znači, da otkrije ona stidno mjesto. Onda, da gleda u oči. Znači, ima neko koji uči ruke, traži da gleda u oči, kao da gleda njene reakciju, ili da hoće kao da time ima on utjecaj. Gdje će gledati, znači, pogled jednom, da vidiš drugi pogled je, znači, da drugi put, kad bi htio, ne smiješ nastaviti gledati. Dakle, prvi pogled je slučajno bilo. Sad ti gledaš namjerno i misliš da to od ruke, to nije od ruke. Što se tiče znači, adaba, ne može se reći da su to od uvjeta ruke, jeste da onaj koji uči ruke da bude pod abdestom. Ali jest mu uvjet da bi učio rukiju, znači da bude, ako je džunup, mora imati, znači mora biti okupan od dženabeta. Ali da bude pod abdestom, to mu je bolje. Onda još kao bolje od adaba je da budu oboje, znači i onaj koji uči i onaj koji se uči da budu pod abdestom, da budu znači, okrenut prema kibli, da započne ruke sa zahvalom Allahu Dželešanuhu i salavatom na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da tako i završi. Jer je, kaže, rukje isto koji dova. I da započinje znači sa istikfarom, sa zikrom ruki ona kao što je la ilaha illallah. E sad ćemo govoriti o spomenutim ajete koji se uči koji ima znači koji je urok. Znači rukje od ajna, od uroka. Pa vi ako hoćete u sebi pišete, a hoćete da vam ja isprintam kasnije pa donesem da imate sebi. Jer kod ajeta morate, znači, onaj koji uči rukje, znači mora imati predstavu šta u tom ajetu se sadrži o značenju. I primjer, Ibn Temije je, kada je učio rukje, poredio čovjeka sa zemljom. Pa je učio, znači, ajet, ja erdu blema eki, ja se marekli. Sa tim ajetom je, znači, liječio ono koji ima sihr. Vezano za sad ruke od uroka. Ističemo sura po sura. Prvo uči, znači, suru Fatiha.
Drugo, iz sure Bekare uči je kadul berku jahtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fih wa iza azlama alayhim qamu wa law sha'a Allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha la kulli shay'in qadir. Ovdje je kadul berku jahtafu absarahum. Absar je oči njihove, njihov znači pogled. Ima veze sa urokom. Znači urok od pogleda. Znači bude urok i od opisa. Znači čovjek opisuje drugog i ne kaže mašala, vidio sam ovako, nego opisuje ga i zadesi tog brata, znači koji ga opisuje, iako on daleko nije ovdje sa nama, tak nešto može ga zadesiti urok. Ali većinom od pogleda, znači taj vidio pa sad ga opisuje. Drugi ajet, قال ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال انه يقول انها بكره صفراء فاقع لونها تسر الناظرين تسر الناظرين ovdje šahid, znači ja ću zaustaviti sam na to riječ, naziri oni koji vide nju, kaj obraduju se oni kad je vide, imaš ti hajvana, nije nešto, ali imaš odmah koji ga vidi, ona obraduje se kao za, ono, simpatičan mu i tako. I vidiš i ovdje došlo tesur nazirin. Sljedeći ajet, vede kesiru min ehlil kitabi lev jeruddu nekum. Ona, ovdje, vede kesiru, ovdje znači u smislu vede volili bi oni, čim ti voli znači nešto, znači ti si zavidan njemu. U pametu Kur'anu imate, gdje god se spominje da vole oni, znači ne vole oni što tebi što bude, nego oni vole da ti ne budeš u vjeri. Da vas odvrate od vjere, znači zavide nam na vjeri. Sljedeći ajet, fese yekfikehumullahu ve huve semiul alim. Tu nisam baš našao onaj šahid. Sljedeći ajet, وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. Znači, Ben Israel od Musa alejhiselam su tražili da im Allah džalal pošalje poslanika. I kada je poslao, on se kao, što baš njemu, razumiješ? Što nije od nas, nekog od bližeg i tako koji je bogatiji. Pa kaže oni, kale lehu nebihum, ine la kad bease lekum talute melikalu, ena lehul mulk. Znači oni odmah pregovaraju, otkud njemu, razumiješ li? Znači isto zavidluk, zavidnost. Ajetu Kursija, znači ona je znači maltene najvažnija u ruke. Znači započinja sa njom ili učiti od nje. Primjer, mi smo imali tam jedno predavanje od komisije ili službe za rješavanje slučaja sihra. Bilo ona, znači kogod se želi da obrati za fetu, za učenje, za savjet, ima tamo u njih znači, služba u Darifta, u muftijstvu, koja se bavi tim ljudi, znači 10 osoba, nije to sam jedna osoba. I ona, pitao priliku predavanja, upitani su u Mešu Drađih i slučaj mi. Kaže ona, kako znate ko je sihrbaz? Kako ćeš ti sad, znači, nedavno sam gledao na video na Kosovu, u Makedoniji, tamo ufatili na čovjeka na greblju sa sihrom došlo za kopatu. A ovdje, kažu oni, najčešće se oda, znači dođe su pitanje, kaže je li dozvoljeno liječenje, izbijanje sihra sihrom? Otkud ti to, kaže, znaš, šta ti nek pita, otkud ti to znaš, razumije, otkud tebi to? Pa kaže, ona nama rekao, kaže, može. Šta vam je rekao, šta treba raditi? Kaže, rekao nama da dovezemo mi dva ovna na to i to mjesto, na pijaci, kao on da zakoljemo pred njim, kaže, i time će on riješiti nama o sir. Hajde, kaže, možeš ti nama to reći kad i gdje, razumiješ? I oni su, znači, sada tajno se opkolili to mjesto. Ne znajući, znači, ovaj sam odu, mogu se telefonom odati. Znači to, ona, i tako kaže su saznali, onaj, i sad mi smo u kolu to mjesto, nas 7-8, znači ona koji su u toj službi, i kaže ovaj što osoba, znači došla je sa autom na kojem ima natovareno, otvoreno pozadi, dva ovna,
I gledamo mi sad ko će njemu prići. Znači da ufatimo tog sihirbaza, da vidimo ko je to. I kaže kada počela onaj oteglo se to, ne dolazi niko. I onda smo mi prišli njemu, kažemo, razmišli, jer ti znaš tu osobu koja je to? Kaže, znam, kaže, kontaktirao sam ja sa njim, priču uživo. Pa bil nam pokazao, kaže, bil nam rekao to da znamo mi, jer on se ne smije, ti prič, kaže, sumnja, razumiješ li, ili džini mu jave, znači da ima nešto sumnjivo tu. Kaže, hoću reći vam ja. I onda kaže, on, onaj, nama kaže, kao manu rukom, kaže, ona osoba, znaš, 100 metara daleko. I kaže, počeli smo mi tu pratiti osobu i stežemo, znam, kad uđe ona supermarket. Znači, ona. I u supermarket, sad mi između onih onaj, stalaža, gledamo se sa njim i došli okoli ga, nestade čovjek. Nestade čovjek, ustao sam veš. I sad kaže, on, kaže o, sad ovaj to priča, kaže nama, kaže, subhano, kako dolaziš, on do nas ponizi, da nas ostavi, razumiješ, nije nas ponizio, nego ostavio nas, razumiješ, na cjedilu, a uspio sihirba da pobjegne. Kaže, ste svi pod abdestom, jesmo. I kaže, dok nisam, ili ko pučio ajte kursiju, nije. Čiji su počeli mi učiti ajte kursiju? Njega tam kod vrata, go, plaće. Znači, on se zakovo tu, nije mogu dalje. I oni kasnije uhapsili, znači, i sve ispitivali, kaže on, da nise proučila ajte kursiju, ne mogu, ja vam pobjegu. Znači toliko znači ajet kursiju znači bitna kod učenja znači i ona ne da da nastavi sirba sa svojim radom. Zato sam primijetio vama sam spomenuo ova znači koliko je i njima koji su u to znači tim se bave bitna je ta ajet kursija bila. Sljedeći ajet sure Bekare jeste na zadnja tri ajeta Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum znači ona do kraja sure Bekare sa prelazimo na suru Al Imran. U suri Al Imran kaže Allah dželešanuhu kul innal fadla bi yadi Allah yutihi men yasha. Znači dobrota je kod Allah dželešanuhu daje kome hoće. Znači ovaj koga je urok znači je prigovorio. Znači, ona zadivio se nečim. Allah je šalno daje kome hoće, šta se ima diviti, razumiješ nečim. Ali eto on se zadivio. Sure Nisa kaže Allah je šalno وَلَا تَتَمَرْنَوْ مَا فَدَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْدَكُمْ عَلَى بَعْدٍ Nemojte vi, kaže, želiti ono što je Allah je šalno dao, nekom dao više od vas. Ona, i onda liri džali tu spominje se da ima, ljudi imaju svoj dio i žene imaju svoj dio u tome. Sljedeći ajet sure Nisa em jahsudune nas ala ma atahum Allahu min fadli. Ili kaže, oni kaže, ona jahsudune zavide ljudima ono što im Allah dželešanu, odnosno na židove. Znači, zavide što Allah dželešanu dao nama Kur'an, a nije njima, ili poslanika nama, a nije iz njih. Sada prelazimo sura En'am. Kaže Allah dželešanu: "Zalikum Allahu rabbukum la ilaha illa huve khaliku kulli shay'in fad'uhu wa huwa ala kulli shay'in vakil. La tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absar." Ovde la yudriku al-absaru wa huwa yudriku al-absar. Znači ta je ona mjesto jeste dokazivanja. Sure En'araf wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Znači ovaj drugi dio ajeta wa tara vidiš ti njih da oni gledaju ti kaže zvao ti njih kaže uput oni ne čuju to ne čuju onda ti njih zoveš da ti želiš im dobro kaže i gledaš i kaže oni gledaju tebe kaže ona ali kaže ništa ne vide on to. I koliko sad ljudi je, razumiješ, ti se držiš vjere i on to ne vidi. Kako da ne držiš ti ti vjere, razumiješ, to ti sebi, ja sebi. Ali dokaz to, vahum la yub sirun. Sura Yunus kaže Allah šanuhu, va i jem seske Allahu bidurin fela kaše felehu illa vahuve illahu va i yudrike l'hajru
fela radali fadlih yusibu bi rahmetihi yusibu bihi men yeša'u min ibadihi wa huwal gafuru rahim. Nekad jezik ide ona prije nešto vidim, ona kaže Allah dželle šanu, znači wa iyem se to zadnji, na zadnjoj stranci sure Yunus, wa iyem se ske Allahu biduni fela kaše felehu illahu wa i yudrike yuridke bi khairi fela radali fadlih yusibu bihi men yeša'u min ibadihi. Znači, Allah dželešanuhu daje dobro kome hoće, znači ona, a u zavidnosti znači čovjek prigovara ili hoće neku osobinu od drugog. U suri Yusuf kaže Allah dželešanuhu: "Fallahu khairu hafiza wa huwa arhamur rahimin." Sljedeći ajet: "Wa qala ya baniye la tadkhulu min babin wahidin." Znači, isto je ovdje, znači ovdje se znači Jusuf kaže njima: nemojte ući svi s jedne, na jedan ulaz, granični ulaz, uđite s više ulaz, ako se ovima budu uhapšeni, ovi će proći. Misli on da će time znači onaj promijeniti nešto što je onaj Allah dželešanu odredio. Ali na kraj kaže: "Wa alejhi feljetevekkel mutevekkilun." Znači opet je Ejub, alejhi selam, kada on poslao sinove, vidi se da ima oslanca na Allah dželešanu. Od sure Rad kaže Allah dželešanu: "Alimul gajbi ve šehadete kebir mutaal." Znači ovdje alimul gajb, znači ve šehade, ono što se vidi i što se ne vidi. Od sure Hijr: "Ve lekad džalna fis semai buruđe ve zeljenaha lin nazirin ve hafiznaha min kuli šeitani rađim. Illa men isteraka sema fet bahu shihabu mubin." Znači, skoro čitav ajet, znači je onaj, ovdje li nazrin, oni koji vide i koji sačuvali ih od šajatin rađim. Znači, u suru Kef kaže Al-đišanu: "Walau la iz dehalte dženeteke kulte maša Allahu la kuvete illa billah in tereni." Znači, kao da si Allah dželešanu jedan drugom govori, kaže: "Kada si ušao u svoj baš, kada Allah dželešanu uništio, kaže da si rekao maša Allah, la kuvete ila bila in terani." Kada si vidio, i ovdje gledanje. Znači on je vidio, on kao zadivio se time, ona vezane za urok. Sura Nur: "Elem tere ene lahe juzđi sehaben." I na kraju Ebsar završava se ajet: "Elem tere." I ovdje znači, zar ti ne vidiš? Govori u gledanju, oku. Sura Šuara: "Ve neza aljedehu fe iza hije bejdau lin nazirin." Musa a.s. je skinuo znači ruku, znači Allah dželešanu kaže njemu, znači skini ruku, pa će ju, kaže, ona biti bijela, oni koji vide stvari opet o gledanju, a urok, to je za urok. Sura Fatir: "Ma jeftahi Allahu li nasi mi rahmetin fela mumsike leha, wa ma jumsik fela mursile lehu min badih, wa huval azizul hakim." Znači ovdje ma jeftahi Allahu, znači Allah dželešanu što dadni i znači ne dadni. I ovdje isto znači vezano zavidnost. Znači Allah dželešanu dadni nekom. Primjer, ne zna čovjek šta mu je dobro nešto, ali nekad neko otišu u Njemačku, joj da sam ja i ti ganio sa njim, eto on otišu. Kasnije razumije, znači Allah dželešanu, on se si pokvari tamo što. Bolje što nisi otišao, razumiješ, kad vidiš šta se njemu desilo. Tako. Ali eto čovjek, znači da Allah mu otvorio, razumiješ, daje nama, da svima nam otvori, razumiješ, da idemo i mi, da idemo raditi tak nešto. Ona. Znači vidi se da su tu vrata gdje se može zavidluk ona stvorta. Sura Jasin: "Vađalna min beni ejdihim fe enna jubsirun." Završala Allah dželešanu. "Enna fe enna jubsirun." Zar ne vidi? Znači ona mi beni ejdihim sedam, mi halfin sedam. Sura Zumer: "Elejse Allahu bi kafin abde." Znači ovdje mora čovjek, znači kod ovoga,
uroka, znači da zna da, znači da je Allah Dželešanu jedin taj koji je dovoljan njemu, da ne se ne oslanja na ni sankcije, ni na neke druge države, na nešto, znači moramo se mi vratiti sebi, pa da bi i vrat, ne sebi, vrat se Allah Dželešanu, mi se vrati Allah Dželešanu, pa da bi onaj bili pomognuti, ako Bog da. Sura Kamer kaže Allah Dželešanu: "Vema emruna illa vahidetun ke lemhim bil besar." Znači bljesak onaj. I bil, kada se čovjek pogleda na bljesak, kaže nije naša stvar, nego toliko brzo, znači se desi isto kad čovjek migni. I ovdje je spomenuto besar. Sura Mulk, te barake lezi bjedihil mulk i do kraja vahuva hasir. Znači svi ti ajeti. Sura Kalem, evo ovaj je najvažniji možda ajet, većinom započno sa njime, kada će da onaj, kaže Allah Dželešanu: "Ve i je kadu lezine keferu le juzli kuneke bi ebsarihim lema semi u zikre ve jekulun." Znači, le juzli kuneke bi ebsarihim. Znači, ebsar svojim pogledima. Znači, on se onaj, zažiži. Kada ti spominješ, kaže, onaj, zikr, i kažu ti da si onaj, međnun lud, vema huve ila zikrun lil alemin. A on nije ništa drugo Kur'an, nego opomena svim svijetovima. Sura Haka, kaže Allah Dželešanuhu: "E fela uksimu bima tubsirun, vama la tubsirun." Nemojte se zaklinjati onim što vidite i onim što ne vidite. Opet je riječ o viđenju. Sura Kijame, fa iza berik al basar. Znači, opet besar, opet je viđen berik al basar, zaslijepi pogled. Sura Kafirun, zadnje sura, znači Kafirun, Ihlas, Felek i Nas. Znači, one se većinu ponavljaju, znači, ovaj, kod svih tih ruki. I što se tiče ruke za urok, kaže, nije samo dovoljno da čovjek ona se, znači, zaštiti ili uči kuranske ajete, nego mora čovjek da se zaštiti od uroka time što kaže da ne spominje svoje dobre stvari od onog koga se boji od uroka. Znači da nije te ni pitao, znači nismo dužan ti iznositi to. Znači neka čovjek iznosi, rodilo mi ovako, dobio sam ono, kao ispadne fališ sa ti. I zato ti nekako i dođe, znači obrnuto sutradan ne ide nikako. Znači počitao sam danas, pogotovo koji badata. Ono, pročitao sam džuz, isto tri dana ne proučim ni strancu, kakav džuz. Razumiješ, znači kad se spominje, onda to isto proučio to radi Allah Dželešanu i to se ne priča. A isto vam, znači on je blagodat koji je Allah Dželešanu dao. Znači ovdje, znači može se desiti lahko urok. Ona, znači zato što ti izneseš njemu, to je opis. Znači, nekad bude pogledom, a nekad opisom. Ti njemu opišeš, znači, prikažeš i spominješ ona to i on se zadivi koliko rodilo, koliko je naraslo nešto, koliko si proučio. Ona, ili često, na primjer, i ispite. Tako, ona. Znači, mjeri se stvari, ali od ovog kaže se, ne spominje se od onog koga se bojiš. Znači, onda ti neće, zato se učite vježbati, znači, mašallah, barakallahu fik, znači, kad neko spomene nešto. A ti spomeneš njemu, razumiješ, ne zna on ništa, razumiješ, onaj. Zato se, onaj, nekad ljudi kriju ili vežu, ako je hajvan, vežu neku maramicu na crveno nešto, na dijete isto, kao da ti, kad njega pogledaš, da ugledaš taj, tu krpicu tu. Razumiješ, i zato se zakači kao džin. Ona, to već ovdje je širk, razumiješ li. Ali, znači, vidiš i kriju tu. I sad kad ti hoćeš da ti vidim, on ne možeš vidjeti. Ali ti njemu napominješ njega, mašala, tako da se i on naviknu. I tako da se malo te ne, i Srbi Hrvatsko često sad spominju, razumiješ, kad se pa njima pričaš, i Allaha, i mašala, i sve se naučili od nas. A i mi, znači, neko nešto,
primjer u nas, zacimo osoba, pucać on, ali u njega ne možeš ništa, mašala, mašala, sam mašala, i to da zikri, sam mašala. I tako poznat u nas, kad spominješ nekog mašala, mašala, spominješ, odmah zna se ko je ta osoba. Tako mašala na jeziku mu tu. A tu treba vježbat. Znači, ne može tu tebi doći. Znači, ni zikr pred smrt ili kad se nešto dešava, ako čovjek nemaš non stop tu kontakt sa Allahom Dželešanu u tom smislu. A s druge strane, kaže, onaj koji zna o sebe da može ureći drugoga. Znači, ima osoba koji može, ona, znači, zna iz primjera svog života da može ureći drugoga, onda je obaveza njemu. Obaveza na njemu, kaže, kada vidi nešto ili zadivim se nečim, da kaže bismillah, maš Allah, la kuvete, ila bila, Allahume barik alejh. Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio Amir ibn Rabija, kada vidio Sehla ibn Hanif, kada se on onaj, kaže što mu nisi to rekao, to dovu. Spomenut ćemo i tu hadisa koja vraća poslanika. Zatim, dobro, se spominjat ćemo, mi vraćamo se ako bude na tu meselu, tu oko uroka. Kako se onaj, šta je najbitnije kod te stvari, tu posebno, znači, tema. Ovo se vraćamo opet onaj, na ajte. Sad idemo na vezano rukija od haseda, od onaj, zavidluka. Znači, ovo je bila prva od uroka pogleda, a ovo je od haseda. Od stiče ajeta, znači opet idemo sura Fatiha, znači sura Bekare. Sura Bekare ide, znači ovdje je zavidluk, ovdje nije pogled. Ajn, tu su, znači ovaj koji hoće, što učimo, spominjamo ove ajete, braće. Znači kad ti hoćeš nekom da učiš ruke, hoćeš sebi da učiš ruke, hoćeš dijetu da učiš ruke, znači počneš sa, probaš ove ajete koje su za urok. Nije reagovu, znači nije, ideš na sihr. I zbog toga, znači, da ti imaš metodu, znači da si podučen tome. Kur'an je čitav lijek. Ja znam kad smo mi, na primjer, učili ruke, ideš čitav suru Bekare, dođeš, maje vedule zine keferu. Znači, koliko si proučio stranica, ništa nije pomjerio se. Kad došli novi ajet, znači, pomogu si odmah niha da prouči taj ajet, skratiš taj put. Znači, nego pola sata ti njemu učiš, tako. E zato su ovi ajeti, znači, iskraćuješ ovaj sebi put, način da mu izliječiš i da ti se izliječiš. Znači, ovo su ajeti, znači, ovo je neko, ova osoba je sastavila knjigu, napisala knjigu i uskratila nama vrijeme iz iskustva svog istra, znači, uperila na te ajete, mada je čita Kur'an lijek. Sure Bekare kaže Allah Dželešanu, ma je vedu lezine keferu min ehlil kitab. Ovdje ma je vedu. Oni ne voli, znači. Sljedeći ajet, vede kesiru min ehli kitabu, vede, sada, opet vede, ovo isto, znači, volili bi mnogi od ehli kitaba. Sljedeći ajet, kaže Allah Dželešanu, kale, inna Allaha stafahu aleikum. Znači, kad su rekli, oni, kao da ta lud bude nam poslat, on kaže, i kale, inna Allaha stafahu aleikum, i stafahu, izabrao ga. Znači, ako neko izabran, znači ovaj zavidni otkud njegov. Što on morao biti, razumiješ? To nije neko od nas, razumiješ? I zadnjih tri ajeta sure Bekare. Sura Ali Imran kaže Allah Dželešanu, wala tu'minu ila limen teba dinekum kul innel huda. Znači, on govori Al-Šanu o kršćanima, kaže, vela tu'minu, nemojte, oni su njima rekli kao, vjerujte nešto, nešto ne vjerujte. Pa kaže, vela tu'minu ila limen tebija dinekom, nemojte vjerovati osim onom ko vas slijedi vašu vjeru. Židovi jedni drugi savjetuju. I Al-Šan dalje nastavlja, vallahu zul fadlil azim. Znači, oni govori, inel kul inel huda bjedi lah. Znači ovdje isto i oni, znači savjetuje druge, u stvari zavide muslimanima. Sljedeći ajet je, kaže Allah Dželešanu, elezine kale lehumu nasu, ine naze kad džeme u lekum. Znači uplaše ih, znači ona, kad su Ahzab,
kad ne stvorio Ahzab, kad je bila Ahzab, bitka Ahzab. Elezine kal lehumu nasu ine nase kad džeme u lekum. Već su ovo sura Al-Imran, ovo je sura Al-Imran. Onda sura Nisa, Allah Žešanu kaže Vala te temene ma faddala Allahu bihi. Tu spominjali. Sljedeći ajet. Em jahsudune nas ala ma atahum Allah hu min fadlih. Sljedeći ajet. Vala in esabekum fadlu min Allahi le jeku lenne. Znači on će reći ona, ke en lem tekun bejnekum ve bejnehu mevedde. Znači kao da kada dođe im nedaća, kaže kao da nije bilo između nas i njih dobro, razumiješ li, ona što nas niste pomogli. A vidiš me vede kao ljubav i dobra stvar. Ona, bratstvo. Suru Yunus kaže isto, spominjali smo ajet na zadnjoj stranici, wa iyem seske Allahu bi durin felakaš felehu ilahu, od sure Jusufa, gdje kaže Allah Dželešanu kale hel amenukum alejhi ila kema emintukum. Sljedeći ajet isto kao ono gdje kaže va kale ja benije la tedhulu min babi vahit. Suru rad lehu muakibatu min beni jedeju min halfih. Suru fatir ma jeftahillahu li nas, ponavlja se isto ko stoji u ajna. Zumer elejse Allahu bi kafi nabdeh. Sljedeći ajet u suri isto Zumer. Kul efereitum ma ted'une. Kasnije nastavlja se. Kul hasbi Allah alehi jetevekelu mu tevekilun. I zadnje tri, četiri sure, znači sura Kafirun, Ihlas, Felek i Nas. Tu je vezan za ruke, za hased, zavidnost. O ruke od sihra. Uči se znači sura Fatiha, od sure Bekare se uči početak sure Bekare. Elif, la, mim, zalike, el kitabu, la, rebe, fih, sve do završetka te strance u lajke, humal, muflehun, ve u lajke. Onda Kur'an kao la ta'ala, ve tebe u ma tetlu šajatinu ala mulke Sulejman, sve do leukanu i alemun. Onda ajetu kursija se uči i zadnji četiri sure. Zadnje tri ajeta sure Bekare. Od sure Al-Imran se uči početak. Elif, la, mim, Allahu la ilaha illahu al hayyul kayyum. Onda ajet šehide Allahu ennehu la ilaha. Isto onda kul Allahume malike al mulk, tuti al mulke men teša. Sljedeći ajet efe gajre din ilahi jebogun velehu esleme fissema vati vel ard. Sljedeći ajet Elezine kal lehumu nasu ine nase kad džeme'u lekum fahševhum. I sljedeći ajet Walillahi mulku samavati vel ardi vallahu ala kulli shay kadir inna fi khalqi samavati bezadnja stranica. Od sure En'am uči se wa huwa al qahiru fawqa ibadi wa yursilu alaykum hafaza. Znači ovdje hafaza, znači hivzi ko vas čuva, znači a tuđinima koji imao sihru, znači smeta, znači ona, tu, da ima neko da tu čuva tog insana. Sure Araf, gdje kaže Allah Dželešanu, inne rabbekumullahu lazi halaka semavati vel arda fisitete ejam, sve dok inne rahmete lahi karibu minel muhsinin. Sljedeći ajet kaže Allah Dželešanu, vesija rabbuna kule šein ilma, Allahi tevekelna rabbena ftah bejnena ve bejne kavmina bil hak. Sljedeći ajet. Kalu ja Musa ima en tulkije o ima en nekune nahnu mulkin. I završava se do, sve do rabbi Musa ve Harun. Tu je vidan za sihr i sure Araf. Sure Enfal, sad prvi put pominjem Enfal da ima, je Allah Dželešanu yuhikku Allahu al-haqqa wa yubtilu al-batil. Znači taj ajet, yubtilu al-batil. Znači ona,
sura Taube, lekad džajakum rasulu min enfusikum azizun alehima anitu. Sura Junus, kale Musa etekulune lil haqqi, znači oni govori za haq, lema džajakum esihrun haza, kažu da je Kur'an taj sihr. Esihrun haza, znači spominje se riječ sihr. Und sljedeći vokale Fir'aun tu ni bi kuli sahirin alims. U pjesu sahir se spominje i sve do vele u kerih el muđrimun. I završetak sure Junusa u im jem seske Allahu bidurin, to spominjali smo. I sure Jusuf kao Allah tala kala hel amenukum alehi. Sure Rad, Alimul gajbi ve šehadeti, kebirul muta'al, sura Ibrahim. Ovo spominjam prvi put. Vala tahsebenne Allaha gafilin amma jamelu zalimun. Znači, to je zadnja stranca sura Ibrahim. Ona, jer ovdje znači, zalim je džin koji je znači, uzmirao insana. I zato znači, se uči njima upozorava se. Vala tahsebenne Allaha. Ja mu mislim da Allah Žešanu, znači nema, ne zna šta rade zalimi. Sura Nahl, početak, eta emrullahi felate stađilun. Sura Isra, uakur rabid edhilni mudhale sidkin, sve do ona, ila hasara. Vala je zidu zalimine ila hasara. Sura Taha, kalu ja Musa ima entulkije, isu sur Taha ima ko sura Araf. Suru Enbija, gdje kaže Al-Čanu, bel nakzifu bil haki alel batil. Znači uvijek haki batil vezan za sihr. Kaže Al-Čanu suru Enbija isto, ve eradu bihi kejda feđalnahumul ahsarin. Znači želi su kejd nepravdu onaj, ili zamku njemu. Sljedeći ajet, isto sura Enbija, kale rabbihkum bil haq. Sura Mu'minun kaže Allah Žešanu, efe hasibtum ennema halaknakum abesa. Sura Furkan, wa kadimna ila ma amilu min amelin feđalnahu heba'en mensura. Sura Šuara, fe'elka Musa asahu. Vezano opet kad došli sihirbazi sa njim se onaj, na Mejdan. Sura Neml, innehu min Sulejman wa innehu bismillahi rahmani rahim. Kad je ona rekla da u njoj bačna knjiga. Wa inne rabbeke le ja'lamu ma tukinnu suduruhum. Znači, Allah Žešanu zna šta je njihovim grudima. Gdje kaže Al-Šanu, wa innehu lehude wa rahmetu lil mu'minin. Taj ajet gdje kaže su sur Kasas, sad sura Kasas kale rabbi neđini minel kaum il zalimin, kad je Musa ali sam dovio, kad je izašao iz Misra. Sura Ankebut, kale rabbi surni alel kaum il mufsidin. Ovdje. Znači, jer oni su i mufsidi i zalimi džini koji su ušli. Suru Safat od početka, znači suru Safat i Safat. Možda posle sure Ajet Kursi, znači Ajet Kursi najbolje što djeluje je početak suri Safat. Safat i Safat do Šihabun Sakib. Suru Zumer, efe men šarah Allahu sadrahu lil Islam. Taj, gdje isto Allah Žešan kaže, sljedeći ajet, وَلَا إِنْ سَأَلْتَهُ مَنْ حَلَقَ السَّمَاوَاتِ. Sura Hašr, ona, وَلَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلِ. Sve do kraja te sure. Isto Hašr je, međutim, znači, treći onaj dio koji se uči, gdje se javlja džin. Sura Talak, se jeđ Allahu bade usri jusra. Znači ova tegoba da će Allah Žešanu olakšani poslije ove tegobi. Sura
šrah. Fe inel mal usri jusra, ine mal usri jusra. I zadnji, znači, vezan za ove ruke, za ona sihr, zadnje četiri sure iz Kur'ana. E sad, znači, završili smo u četvrti rukja koja se uči, ko ima, znači, da je napuga džin ušao u njega, znači, bez ove tri stvari. Znači, možda on sam sebi prouzrokovao da uđe u njega džin. Ona kaže, ko ima, znači, da ga je ušao u njega džin, kaže, uči sura Fatiha. Od sure Bekare uči se početak. Sure Bekare do prva stranica do Humul Muflihun. Onda isto, va tebe uma tetlu šajatina ala mulke Suleiman. Onda isto, fe in amenu bi misli ma amen tum bi. Onda, va ilahukum ilahum vahidun la ilaha illa huve rahmanu rahim. Inne fi halki samavati val ardi. Znači, na sljedeću stranicu se aje taj. Gdje kaže Allah dželešanu isto, wa qal lahum nabiyuhum inna ayata mulki an yatiikum at-tabut. Sljedeći ajet, ayaveddu ahadukum an takuna lahu jannatu min nakhil. Sljedeći ajet, ajet Kursija, la ikraha fi din, isto ajet, i zadnja tri ajeta sure Bekare. Surat Al-Imran, početak sure Al-Imran, Elif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, onda ajet šehide Allahu ennehu la ilaha illa hu, ajeti su kuli Allahumme malike al-mulke tuti al-mulke, onda isto fe gajre din illahi jebgun, valahu eslamu men fi samavat, sljedeći, walillahi mulku samavati vel ardi vallahu ala kulli shay'in qadir inna fi khalqi samavat. Znači ima suri Bekare, sura Imran, inne fi halki samavati vel ard, ta dva ajeta. Sura Nisa, inne lezine keferu bi ajatina saufe nuslihim nara. Na drugo je vezan za time. Sura Araf, inne rabbekum Allahu lezi halaka samavati vel arda fi siteti ajam. Sljedeći ajet, vesija rabuna kule šein ilma. Sljedeći, volekad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Sura Anfal, liyuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batil. Sljedeći ajat iz sure Anfal, wa law tara iz yatawaffa allazina kafaru al-mala'ikatu yadribun. Sure Taube, qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum. Do kraja taj ajet. Sljedeći ajet. Summe enzele Allahu sakinetehu ala rasulihi wa ala al-mu'minin. Sljedeći ajet. Illa tansuruhu fekad nasarahu Allah. Sljedeći ajet. Wa lekad jaakum rasulu min anfusikum. Zadnji stranca. Sure Yunus, zadnja stranca. Wa iyem seske Allahu bidurrin. Sure Jusuf, falahu hajrun hafiza, isto ona ponavlja se ovaj ajet u skoro svakoj ruki. Sura Rad, alimul gajbi ve šehadet il kebiru muta'al. Sura Ibrahim, isteftehu ve habe kulli džebbarin anid. Isto zadnji je stranca u sure Ibrahim, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Sura Hijr, walaqad ja'alna fi sama'i burujan zayyanaha lin-nazirin. Sura Nahl, početak, et amrullah. Sura Isra, wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin. I hasirin do toga. Sura Kaf, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min. Posle ajetom uazbir nefseke maledine jedune rabeku. Sura Merijem, feve rabike le nahšu rennehum va šajatin. Sura Taha, početak, Taha ma enzelna alike al-Kur'an li teška.
ili do kraja, do priđe s Musom, ali sam. Sura Enbija, bel nakzifu bil haqqi alel batil, taj ajet. Onda, u kale rabbihkum bil haqq. Sura Hajj, u prvi put ovdje sad imamo suru Hajj, kaže Hazani hasmani htesamu fi rabbihim. Suru Mu'minun, uakur rabbi a'uzu bike min heme zati šajatini. I ovo prvi put imamo. Ve'uzu bike rabbi en jahdurun. Sura Furkan, uakadimna ila ma amilu min amel. Feđalnahu heban mensura. Sura Neml, isto ono ajat, innehu min Sulejmanu, innehu bismillah rahmani rahim. Isto ajat, emmen juđibul mutarra iza da'ah. Znači, ovo je onaj koji je sebi traži izlečenje. On. O sur Safat, početak sur Safat do Šihabu Sakib. Isto, zadnja stranca, vekifuhum innehu mes'ulun. Sljedeća stranca stvari. Veki fu inahu mes ulun, ma lekum la tenasarun. Sljedeći ajet iz suri Safat. Wa ja'alu bejnehu wa bejnel džinneti neseba. Wa lekad alimetil džinnetu inahum le muhdarun. Subhanallahi amma jesifun. Sve dok ona kraja stranci. Subhane rabi kerabi lizeti amma jesifun. Sve to suri Safat. Suru Zumer, efemen šaraha Allahu sadrehu, i zadnji isto, vama kadru Allahe haka kadri. Sura Gafir, početak, ha, mim, tenzil, kitab, mine lahil, azizil, alim, gafir, zembi, vokabili, teubi, sve do ilihil, mesir. Sura Fusilet, va ima jenzeganneke mine šeitan nezgun feste izbillah. Isto je u prvi put, ono, sura Fusilet. I kuranski ajet iz Fusilet, وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا أَعْجَمِيًّا لَقَالُوا. Taj ajet, sura Duhan, إِنَّ شَجَرَةَ الزَّقُومِ, ovo isto prvi put, sura Džasije, فَلِلَّهِ الْحَمْدِ رَبِّ السَّمَا, zadnji ajet, رَبِّ السَّمَا وَاتِ وَرَبِّ الْأَرْضِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Sura Ahkaf, وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرَ مِنَ الْجِنِّ. Ovo je možda isto koji je hašr jak, ajte. U što ti čuca na džine. Ona. Ovo je sarefna like nefere min al džini, jeste mi un al Kur'an. Ona. Hoće se na, jak na to. Fasbir kema sabere ul azm. Sura Feth. Huva lezi enzele sakinete. Početak, znači. Wa lekad radi Allahu anil mu'minine iz jubaji uneke tahte šeđere. Iz džale lezine keferu fi kulubil hamije. Isto je ovo prvi put iz sure Feth. Sure Kamer. E kufarukum hajrun min ulaikum. Sure Rahman. Ja mašar al džini val insi iniste tatum. Ovi ajete skoro možete sve učiti. Ona, spominju ta dva ona je sikalin, džine velins u ruki. Sura Hašr, volev nezel, enzel na hazel Kur'an la džebel. Sura Talak, se jeđa Allahu bade usri jusra. Sura Mulk, voleka za jene sema dunja bime sabih. Sura Haka, huzuhu fegulluh, sumel džahime salluh. Sura Džin, kul uhije ileje enehu steme anefer, sve do femen jestemi al ane jeđid lehu šihabe resada. I u isto, jak su, hajti. Neko se javlja džin. Onda sure insan, inne hazihi tezkire femen ša'e tehaze ila rabihi sebila. Sura Buruđ, inne lezine, fetenul mu'minine vel mu'minat. Isto je u prvi put se onaj sura Buruđ, znači sura Tarek, vesema iz zil zati ređu. Sura Remšahlek,
elem nešrah leke sadrak sve do kraja i zadnje četiri sure. Ovdje imamo sada ruke vezano, ima dosta osoba, misli da mu ima sihr ili nešto, u stvari on je tužan, bolestan, onako težak. On, zato vezano ima ajet koji se uče, to je sura Fatiha, sure Bekare, prva stranica, početak, znači ajet Kursija i zadnje tri ajeta sure Bekare. Od sure Al-Imran učimo sad novo, uči se Vala tehinu, vala tahzenu, znači huzn i malaksanost. Onda sume enzele aleikum min badel gami emeneten. Znači, isto taj ajet. Sure En'am, kulillahu yuneđikum minha va min kuli kerb. Znači ovdje se kerb, tu ti je ta nedaća izgubljenost ili izgubljenje nadi. Znači sura En'am, kulillahu yuneđikum minha va min kuli kerb. Sura Yunus, ela ine evlija Allah la haufun alehi wa lahum jahzenun. Znači ovdje smiruje, znači oni koji su Allahovi miljenici neće biti poniženi, nema straha. Sljedeći ajet sura Yunus, summe nuneđi rusulena velezine amenu. Zatim ćemo, kaže, mi spasti, kaže, naše poslanike koji su poslali i oni koji su vjerovali. Sura Yusuf, kale innema ešku besi ve huzni ila lah. Yusuf, ali isla, znači, se žalio na ona, Allah Žešanu. On nije se žalio drugima, nego žali se Allah Žešanu. Sura Taha, kale rabbi šrahli sadri. Kada je taj kuranski ajet. Sura Enbija, ve nuhan iznada min kablu, feste džebna lehu, feneđajnahu ve ehlehu minel kerbil azim. Znači, on je bio u kerbu, u nedači, znači, u tome, znači, teškom bilo što nije vjerovao u narod sa njim. Ve zenun iz zehebe mugadiben, ve kezalike nunđil mu'minin sve. Znači, ve zenun, isto kada ga je Hud on progutao, pa on u dubinu to je rekao, onaj, počeo dobiti Al-Ađešanu, te ajet. Sura Furkan, wa tawakkal 'ala al-hayy allazi la yamut. Ona taj kuranski ajet sura Fatir, wa qala alhamdulillahi allazi azhaba 'anna al-hazan. To taj huzn, znači spomni se ta riječ huzn, ona li kerb, zumer, wa yunajji Allahu allazina taqaw bi mafazatihim. La yemesuhum su, ve lahum jahzenun. Huzn opet, ve lahum jahzenun. Sura Kaf, inne lezine kalu rabbun Allahu sumeste kamu, fe la haufun alih, ve lahum jahzenun. Opet, la jahzenun, ve hum la jahzenun. Sura Hašr, ve lev enzelna hazel Kur'an la džebel. Sura Talak, se jeđalu Allahu bade usri yusra, sura Šrah, elem nešrah leke sadrek i četiri sure iz Kur'ana. Ovdje sad imamo, ima li još ta ruke? Možda još ne žešće. Šta? Evo, samo... Hajde, može. Jer ova sad ruke, ona je vezano za ovaj, ruke od vesvesi. Tu ajde. Ajde, sad ćemo ovdje. Jel sad pauza še imamo? Pauzu, napravit ću pauzu. On posjeća kada še izvijek uzor knjigu da učista sve. Katija Malina, osalillahume Allah nebijina, Muhammed. Stali smo kod ruke vezane za kako se od čovjek da od sebe odbije vesvesu. Znači da odbije od sebe vesvesu, kaže, uči se sura Fatiha, o suri Bekare se uči početak sure Bekare, onda ajetu Kursije i la ikrahu fi din, isto, onda zadnje tri ajeta sure Bekare. Sura Araf kaže, wa ima je zaganneke mine šeitan nezgum festeriz billah. Sure Mu'minun, wa kur rabi a'uzu bike min hemezati šajatin. Ovo svi zvesvese,
i vezano za njegove. Ovo je hemezati šajatin, ona, uauzu bike rabi en jahdurun. Znači, oni dolaze džini i šetan kad čovjek treba umrijeti. I onda ga hoće da, ako bio, znači, pokolebljiv, znači da ga ne umri na tevhidu. I zato se čovjek utiče. A ovdje je sve svesa, znači, riječ. O suri Fusilat, o ima jen zaganneke mine šeitan nezgum feste iz bila. Sure Kaf walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu tuwaswisu znači vesvesa sure Hadid huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin i sure Ikhlas sure Falak i sure Nas što se tiče ruke znači kada čovjeka boli dio neki tijela znači ima čovjek nekad bolove u stomaku ima nešto, znači mora čovjek da zna znači da je, prvo što treba čovjeka da je bolestan nešto da se proba da uči sebe. Znači šifa, Allah dželešanu kaže to je onaj deva, deva je ona ili ima to li struje. Koja ova? Pa zato mene se kompjuter ugasi. Ona dobro je da su skontali. Ne ima bateriju, a onaj... Alhamdulillah, hajde. Ja ostat ću pali se. A kako kad nekad najde tema, ima me u Sofik hier, razumiješ, tu imaš tema i sve, ali velim kako najde nekad za neku riječ i tražim. Ili, na primjer, onaj Eđel, da čovjek prema Eđelu, tu je najvažniji što tiče smrti. Znači, ne možete mašiti ovo što ste došli, lakše ti primi smrt djeteta, roditelja, nekog. Ako ne, a tog onaj, čovjek ubjeđenja, razumiješ li? Daj ovo, daj ono, drag, ti razumiješ li. Ali kad vraćaš da svako ima svoje, znači određeno onaj, rok i shvataš sve to, onda lakše primi to i podnijete. Sad dok dođe u sebe. Dobro ste ovo stavili. Pa zalijepte nečim. Kako je sad primijetio, šta? Šalavi se rađu, sad ih sljedećo moće. Što? Aha. Pa čuo sam da je Zio otvorio sve organizaciju ovdje, jel? I ima dresove sada? Ima dresove, ali nisu onda napravili udruženje ovako kao mi, kroz papire. Nisu kao ništa zvanično? Ma ja, nego samo su... Pa dobro, može da... Može to popratno, bitno da drži. Ona, ma joj, vi ste meni poslali bili onaj primjerak i u mene ja sam ženi rekao, cud, pišite vi, ja nemam kad ja pisat, razmišljite. I predali mi u Zencu, kažu, pa ne predaješ ti u federaciji, kaže volon, ti predaješ u kanton, ispravka kaže, prvo trebaš, kaže kanton, ZD, kaže, a ne federacija. Ja ženi kao, što ste gledali, volon. Dobro su primjedbe nam našli, ali i nazvali su nas, iće mi nazvao ovaj, rekao da će onaj biti utorak gotovo rješenje. Riječ znači sve. Ja. A ja onaj sam... Halalte, halalte. Hoćemo možda opet još jednom nastaviti ovo? O može ima ne ima ovdje knjiga jedna ona što se samo zaočima drži predavanje. Ona je možda najbolje od svega sam ja pročitao do sada. Mislim interesantna je tema i nas interesuje da naučimo po pitanju toga. Šteta bi bilo ostati na jednom susretu. Pa da bi, znači iduće subote opet idemo knjige što idemo, pa onda posle nije jel dok je zimi. O možemo tako. Evo, sad ću ja, ono je.
Ovdje sada govori o ruke, od bolesti onaj, znači, koje čovjek osjeća na dijelima tijela, bilo stomaka onaj, ili mišića i tako, i uopšteno. Znači, i vezan za kuranske ajete, kada uči sura Fatiha, sura Bekare, uči se početak sura Bekare, ajetu kursiju, i zadnja tri ajeta sura Bekare. Sura Al-Imran, kuli inel fadle bijedi lah, jutih imen ješa, sura Al-Imran. O sura Araf, inne rabbekum ullahu lezi halaka semavati vel arda. Sura Taube, ješfi sudure kao mi mu'minin. Ješfi, znači, reki se, na to se koncentriše čovjek. Sura Yunus, ja juhe nasu kad džajakum me u izatu mi rabikum veši faul ima fi sudur. Sura Yusuf, fallahu hajrun hafiza. Sura Nahl, juhriđu min butunha šerab, vezano za asel, za med. To. Ona, sura Isra, vanu nezilu min il Kur'an ima huveši faul va rahmetun il mu'minin. Sura Šuara, wa iza maridtu fahuwa yashfin. Znači, Ibrahim alejhi selam je to govorio. Znači, kada budem bolestan, znači da oslanjam se na Allaha dželešanu i da Allaha dželešanu, znači priznavu to Allaha da ga Allah liječi. Sura Neml, emen yujibul mutara iza da'a. Znači, onaj koji je prinuđen da ga zove Allaha dželešanu zove. Ko će mu se odazvati nego Allah dželešanu. Sura Fatir, ma jeftahi Allahu li nasi mi rahmetin. Taj ajet početak, znači sura Fusilet, wa lev dja'alnahu Kur'anen e'ađemijen, wa huden ve šifau isto li kao minun. Hašr, wa lev enzelna hazel Kur'an la džebel, onda elemne šrahleke sadrek, ihlas, uva sura Feleki nas. Sada on govori o dovama iz suneta, pa da to ostavimo za kasnije, drugi put. Da vidim sva šta ima još sadržaja ovdje, pa ćemo prići na ovu knjižicu. Jer ovo dosta ima. Iz suneta ima dosta dova. Kaže vrsta sihra, hoćete o tom da vam govorim? Hoćete? Ajde, ovo. Kaže da je Ebu Bekr Džesas, on je od Hanefija, imate onaj Ahkam Tefsir, Ahkam Kur'an, knjiga Džesas, on je podijelio na pet vrsta sihra. Prvo vrsta sihra je od Babila, to su koji su bili u, tamo kod Jerusalema, gdje je Allah dželešanu koji spominje u suri Bekare, wa yu'allimuna nase sihre, wa ma unzila alel melekin bi Babile, Harut wa Marut. Znači, spominje se da su oni, oni su, znači, poznavali sihr. Obožavali su kao zvijezde, kaže ona, i da se znači da pomoću zvijezda se dešavanje na kopnju. Druga vrsta sihra jeste ovi mađioničari. Treća vrsta sihra kaže što ovi sihirbazi znači prizivaju, kao oni pozivaju se da ona ili prizivaju se uz pomoć džina da djeluju na ljude.
i pišu znači te hamailije i te znači jednostavno znači traži pomoć od džina. Četvrto je kaže vrsta sihra kaže gdje ima osoba koja znači ide znači nema osjećaja da on kao sihrbar radi, a radi s time znači prenosi govor od nimeta, znači prenosi se ovaj kaže za tebe ovu ovaj i time širi zlo. I to je rašireno među ljudima. I peto kaže kaže da se dadne nešto znači da pojede onaj kao onaj koji ima u sebi sihr kaže i priviđaju mu se stvari. Onaj. Od vrsta sihra što se tiče utjecaja njihovog na onu koji je opsihren, kaže, jeste prva vrsta je sihra, da se sihr tefrik ili sarf na arapskom, a to je da razvađa. Znači, znači jedna od članova porodice, od čovjeka i ženi, ona želi znači, ili da, da se rastave oni. Pa kaže Allah dželešanu za tu vrstu sihra kaže fejate alle mune minhuma ma yuferdi kune bihi beynel mer'i ve zavdje. Znači oni su učili ti sihrbaza da razdvajaju između čovjeka i njegove žene. Wama hum bi darine min ahadin illa biznillah. Opet to ne bude bez Allahove odredbe. Što se to radi? Kaže isto dokaz iz hadisa kaže ima da iblis svoj arš stavi nad vodom, kaže, znači svoju stolicu i šalje svoje sljedbenike da razvadaju i dođe i fale se, oni kako su u kratkim crtama, znači dođe i fale se kako su razvojili, rastavili čovjeka i ženu. Druga vrsta sihra jeste sihr mehabe, sad obrnuto. Znači imaš osoba koja pravi sihr da bi ga druga osoba znači volila i da ne može ona bez njih. Kao da žena pravi, znači traži od sahira da ona znači da napravi to kako da čovjek ide za nju da je voli i da ona znači da je poštuje i da ona znači da ne bi ušao drugoj i tak. Ona treća vrsta je sihr tehil, ona znači njemu se priviđaju stvari, to je sihr napravljen da mu se priviđaju stvari. Ona i razmišlja o tome i to ga opterećuje. Ona četvrta vrsta sihra je da sihr, znači da čovjek kao lud huda. Ona kao zaboravlja pravu zaboravlja stvari, miješa u onaj kad priča, ona kad ga gledaš u očima, znači ne vidi dobro, vidiš po pogledu, znači te osobe, imao sam primjer tako, na primjer, ne može on ne gleda u ko normalni ljudi, vidi se na njemu da ona, onda nema, kaže isto, ne može u jednom mjestu biti, kaže niti na jednom poslu, znači non stop on mijenja, razumije da kaže ide mi ovaj posao pa se ja držati tog posla, onaj stolar, onaj automehančar, ne ovaj non stop mijenja, gdje god se zapusti, otpusti ga. Onda ne vodi brigu o sebi, zapuštan je. Ona vole izlaziti po noći i vole spavati u kao nečistom. Znači kad bi išao kod njega u sobu, to su košpe, to su mrve, ona i njemu to ništa ne smeta. Znači to je džunun, taj znači ludilo, sihr ludila. Peta vrsta je obrnuta sa sihr u mirnost. On je miran, strašljiv, ona voli samoću, voli da bude, ona kaže, kao puno spava, da šuti dugo, razumiješ, ona kao boli ga glava, žali se, ona tu si sahir šalje njemu, ona džina koji će mu to uzrokovati. Znači i tu ima vrsta sihra. Ima šesta vrsta sihra je onaj sihr u kojoj on čuje. Kao ta osoba
ona tih znakova je kaže znači da sanja strašne snove kao nekoga zove, čuje on što ti ne čuješ, čuje on tamo neku eksploziju, nešto se radi tamo, čuje i gdje putuješ on ću, već predviđa. Od ovog vam je isto što spominjali, znači kad ti nekog vodiš, ti osobu tu vodiš kod nekog da muči ruke, on već tamo ima osjećaj da će ići. Znači njemu daje taj, on ima tu vrstu sihra. I dešavamo se znači da ima isto onaj, da je šlagiran u nekom dijelu tijela. Ne, to nije to. Znači on onaj, ima vesvese. Ova osoba znači ima vesvese, teško mu zanijetiti, teško mu da čuva, stalno sumnja u svoje prijatelje, u svoje, znači, ne nikako povjerenje. Vidi, kaže, životinje dok spava, ona. I isto i ovdje se vezuje da sirba za njemu, znači šalje džina koji će ga time zabaviti. Sedma vrsta sihra je sihr bolesti. Znači ima on na stanu kao bolest, boli ga ruka na zdravo. Onda dobija u glavi kao da ima onaj ne temperaturu, nego ima glavobolju. Onda ima slagiram se jedan dio tijela. Znači nije imao infraktor, nije imao ništa, razumijete, kaže od toga mu je, nego onaj čak može dobiti isto kao da hidrira, što će bubrega tom da prouzrokuje. Onda isto kao žena može znači istihade prouzrokovati. I to je taj osmi sad, znači kada je sihr, to prelazimo na taj vrst sihra, znači kada šeta prouzrokuje kod najčešće ženskih osoba tu istihadu, ona, izljev krvi. Ona, iz maternice i prestane preko običnu. Uobičajno ima, razumiješ, sad prelazi tu granicu. Kod toga kad smo, naprijed sam imao slučaj da osoba se žali, kaže ja sam imao konflikt. Ta porodica se žali, kaže imali smo konflikt sa komšijom i on su nema rekli zabavit ćete se vi sobom. I nije prošlo, kaže, malo vremena, sad u nas mala, kaže, ona imala mjesečno pranje i sad ima izljev krvi. Pa da li je moguće da su nam napravile komšije to? Znači, kod tih stvari ne treba nasjedati odmah, jer ima alhamdulillah medicina, ima te stvari, znači, prvo se pošalje. Ta osoba se prvo pita klanjala ona, drži li se vjeri, kad hoćete. Znači, zašto? Zato što, znači, ako on čini grijehe, možda pas, ona negdje fasovala nešto, razumiješ li, šta znaš šta je radila, razumiješ li, sad kad se desilo to, sad oni misle da neko napravio, jer vraćaju, neko im zaprijetio to. Idite doktor, ide doktor ginekologu, neke pregleda i tako. Ako ne može ništa medicina prouzrokovati, onda ti počinješ učiti. Ali ovo je, znači, pričamo o muslimanu, znači muslimanki sestri koja klanja, svata šteto i sad džin, poslati znači da nju prouzrokuje što će duži period da ne može klanjati, da nije čista. A ove što čine grijehe i svašta rade, razumiješ li, što znam šta je desilo je se. Deveta stvar kod sihra jeste da ne može čovjek spavati sa ženom. Sihr taj. Znači imamo sihr u početku, znači kad se razdvoje čovjek i žena. Kad želi, znači jedna osoba od njih dvoga želi da napravi sihr da ga voli. A ovdje, znači napravljeno jednom od tom dvome, nisu jednom drugom napravili, nego je napravio neko treći jedno od toj dvo osoba, može čak se desiti ženi ili čovjeku i ne može spavati. To sam prije rata, dok sam radio, prije jedan dolazio, kod nas na posao i svak pita ga, uvijek ga pita kao ima li šta novine, ima li kao hamla sad, razumiješ, nije imao dugo djeci. Pa kako si, šta si otkrio, kako si došao do lijeka, kaže išao ja kod vođa i kad ogledao mu rekao, kaže imaš unjivi iza štale, imaš stožinu naopako okrenuta, vrati. Znači debeli, tanki kraj zaboden u zemlju, stožinu, znači debeli kraj zabodeš, u njega je obrnuto. I to aludira znači da mu se, da ne može, dignu se. Ona pens. I tako, znači nije mogu spavati, što nije mogu spavati, nije mogu djete 4-5 godina tako.
i počeli ići eto, od tih hođama i tako. Ona, i tu znači desi se, ja sam imao slučaj, došao brat, znači traži sestru, upoznao sestru, otišla od čovjeka i tako. Ona, i on njom kao, ona je otišla od čovjeka. Znači čovjek nije neće da je se rastave oni u sudu, ne priznaju novu državu i tako nešto. Sve to ona otišla od njega, ali ja njemu kao, pa tu tuđa žena i sad. Dok se oni rastavaju, što će ti, što će prekaš tu, uzmi odmah se stara kako hoćeš. Pa kaže, ja sam bio ženjen. Pa gdje ti je žena? Pa kaže, ja je pustio. Pa što spustio? Kaže, nisam mogu, ja kaže, ko bik? Kaže, po vani, kaže, ko, razumiješ li, ko ja? Kad dođem u krevet, kaže, žir, žir, kaže. On ništa, kaže, ništa, ne mogu, kaže, mi se igramo sa njim, kaže, ne moramo ništa mu. On, ja vani, opet ja, koji god pogledam ja se, ko bi, kaže, za purim, razumiješ, vrati se u krevet, ništa. Pa rekao, ga nam neko napravio, pa kaže, pa kao rekao, kako ćeš ti, sad ganjaš drugu, kao poznaje drugu, ko se zna, znaš što ćeš ti sa njom moći imat. Znači, on njemu je napravio, neće moći ni sa jednom imat. I ovdje kaže, ovaj sihr, znači, on ne može, onaj, znači, onaj, da ima, kaže, onaj, niti može, ako ima ženu, ne može gledati, onaj, mrzi je, kao, razumiješ, znači, nema ušte prema nju, znači, onaj, da, želju, da je želi, da je želi. Onda, ovdje kaže, isto kaže, onaj, znači, može se staviti i ženi tako isto, znači, da žena izbjegaje, znači, ne može sa njom on spavati. Znači ona ili boli, ili bolo, ima neki, uvijek nešto glumi, razumiješ? Nije glumi, ona stvarno ima, ne može ona, razumiješ? I tako sam isto i to imao slučaj, znači da čovjek znači, nije mogu sa njom živjeti. Znači sa njom, zato što ona nekako zove, ko da nije ona spremna za to. Ona bi se udala, ali da pravi kahve, da razumiješ, kuha, peče, razumiješ? On ženi, to ćemo kuharica, nije, kada nisam ženi kuharicu, razumiješ? Mogu otići u restoran. Ali što se tiče kreveta, tu zadnje, nju je dovoljno jednom godinu, dovoljno jednom mjesečno. Skromni oni. A to je, vezan, vi da sihr to. Ona, sad što se tiče ovdje sihr koji sredstva koriste, ona, ajde tu preskočit ćemo, ima tu dosta. Onaj. A što se tiče od time što time se može otkloniti sihr, jeste najbolji od tih, znači, da se nađe sihr. Da se otkrije sihr i da se podere ili zapali, ili da se baci u vodu koja teče, ili da se pojedinačno znači, odmotaje. Ona, druga je hijjama isto. U vodu koja teče, ja, u vodu koja teče se baci se sihr kao rijeka. Ima osnova tu. Ja. Ona, učenje sure, onaj, Bekar je čitave, znači, onaj, onda da se očisti kuća od svega što ona odvraća pisto meleka, slika, ona, to su ukratko te, onaj, tu grmi, jel? Ja čujem da mi... Možda je petard. Gleda, što se tiče znakova na koji znamo da je neko sahir, tu imamo znači stvar da pita bolesnog onaj, ime majki. Zato što kaže šetan, kaže ona, kaže, od džina, kaže, ne priznaje kao nikah, on džin ne priznaje nikah šer i ovaj. Znači, ko ti je otac? Nego hoće samo da poznaju majku, ko ti je majka. Ne pitate ko ti je otac, džin. I zato u to sihr bazu potrebno informacije, ono što traži džin. Džin te prepoznaje pomoću majke, ne poznaje te preko oca. Ne priznaje on taj... naše ženjenje, što se čovjek oženi, nego priznaje samo koga ko je rodio tog bolesnika.
A što suprotno Kur'an, znači u drugom li abajim, islam znači priznaje ona, znači u kojoj ona braku se to dijete bilo. Ma kako donijela ona od drugog, znači nepravedno i tako nešto ili skriveno, ali se pripisuje njemu. Sljedeći kaže da traži se od tog onaj kome se hoće napraviti sihr njegov neki trag kao na primjer češalj, odjeća, unutrašnja odjeća koja dodiruje onaj tijelo, kapa, rukavice, znači gdje se čovjek znoji, znači prstiju, čarape. Onaj. Sljedeće, traži od tog, znači sihrba traži od tog koji je došao da mu, da mu pravi se sihr, traži od onaj da se zakolje hajvan nek posebne boje, crne boje, ovan, ona, i da se spomeni neće drugo ime osim Allaha dželešanu. Onda sljedeći obave se oni, kaže, pravi se hamajlije koje u sebi imaju znači, znakove, crtice i onaj, slova. Kaže da on uči, ta osoba kome kada ti hoćeš i učiti, a on se nekad pravi da su najučiti ruke, ti sirbazi. Znači on ti onaj, uči Kur'an, kaže, jedno, kao jedan dio ajeta uči i kasnije počne u sebi uči. Uči kao nešto skriveno, skriveno popit. Uči kao kur'anski ajet, kaže, i tako da tebi ispadne da on uči, kaže, ruke onaj, prave. Jer sad često, na primjer, kad pitaš nekoga, išu nekome, kao išao sam hođe da mi uči. Po kome si išao? Možeš, on spominje uči braću, išao kod braće. Ali narod je sad pomiješao to i hođe i ispravno kući, sve u njima išao sam hođe. Pala mu lakše radi onaj. A sad, da li razliku i ispravnost učenja, ne znam. Ona, isto kao dajeti onaj hamajlu da objesiš oko sebe negdje ona, ili da je staviš na određeno mjesto skriveno, kao to da te to čuva. Onda traži od tebe, od tog bolest, onaj koji je došao ili od bolesne osobe, da se znači odvoji od naroda. Kao nemoj se miješati s drugim ljudima, nemoj dozvoljavati da se neko dolaziti u, onaj, u kuću. U sobi i budi, kaže nastav, da budeš u sobi gdje nema sunca, gdje nema svjetlosti. Isto traži od bolesnika tog, kaže da se ne kupa 40 dana. Ili da stavi sebi oko vrata križ. Ona. Ovo što se tiče ovoga, mi smo imali slučaj u nas da čovjek nakupo, igrali s tom tenis i nešto se ne uzbila, počeli psovati, digli ruke na drugog i napadnu njega u kuću. Ko ovih više bilo, napadu, on bježe i pobježe u kuću. I kad su izašli, kad se malo ko tu počeli kriska, ha, izlazi prvi, nosi u majici crijeva svoja. Pokupio crijeva svoju majicu. On je ušao tamo, ovaj ga sačekao s dva noža i ovako ga ubao s dva noža i on sad izlazi i drži u svojoj majici, bo on creva mu ispala. Drugi ufa, on izašao i on reći ubao ga u mišić, u but. I onda je policija došla da smije, on ona, iščupa on ogradu metalnu, zavarenu čupa i baca na nju, puca i oni kao kraj njega, on kao pucajte mu u srce, razumiješ li? I on vide, neće da gubiju. Šta će on njega nat... Pucaj dok nije ušao u kuću. Kad je ušao u kuću, onda baca njemu bombu, suzavac bacili. I on izađe malo, daš, je da ga tamo obu... onaj, peškir omot oko glavi. Izađe i dok nije preduo se, znaš. Preduo se on i tatak onaj, iz policije i mene, hajde, kao, komšija mi to. Znači, počelo je to kad on je išao po šljivu domio, šljivu ovako debelo, donio pred kuću. Znači, ne možeš ti nju traktorom izvući. Mogu, on je donio to išao po sa žilama. Tako počeo biti jako onaj, nenormalno. I ona, i mene zove taj, kao iz policije odvidi. U njeg je krevet
iznad kreveta mu je ovdje križ s Isusom Kristom. Doišao u hrvatsko groblje, tamo je donio sebi tu iz groblja, sebi tu. Što kao više ovdje kaže, razumiješ, ono tražo. Imaš svašta, ona, znači pričamo o ovom što se, nešto što znamo, nešto što ne znamo. Ono, traži od njega da objasni sebi križ, kao tu ga zaštićuje. Ona traži od bolesnika isto da, ona, da zakopa neke stvari. Kaže, ona isto kaže, traži, dadnje mu papire da ih zapale. Ona, ili da se na njima, kao napisano na tim papirima, nešto da se on time kao namiriši, kao tom dimom tim, da se namiriši. Isto kaže, traže od njega da obuče, kaže da promijeni odjeću kao onaj na određen način kao koju taj sihirbaz vidi da treba tu onaj vrstu odjeće ili da bude od kože onaj. Isto od znakova tih sirbaza, da onaj koji kaže koji primjenjuje zikr jutarnji, večernji i zikr poslije namaza, sve ove propisane zikre u toku dana prije spavanja, da ga sahir, kaže, izbjegaje primiti, ne želi ga primiti sebi. A tu sam imao slučaj, baš jedan vozio on te bolesne i htio i on da uđe pa da kao ocijeni on, njemu rekao ti sačekaj, razumiješ. Znači on zna za tebe da ti se i rekao mu sad će kaj neka ovi uđu, razumiješ. Isto kaže, stavlja mu onaj ogledalo ispred njega onaj, ili vodu u sud pa da gleda na tu vodu. Ona, ili kaže, da, kao da isto da se kaže, kao da abdes, operi, kaže, od mokraćom od djeteta. A što se tiče, kaže, znakova, sad prelazimo, to su bile znači, znakovi od sihirbazu, da se radi o sihru i toga. On, možda neki znamo, na primjer, tražiti ime majke ili tražiti dio odjeće od toga. On, ali što se tiče ovo sad znakova koji pokazuju da je neko ima sihr, prvo je, kaže, ona, da ne može zikrt. Ne može on spomenuti Allaha Dželešanu. I prolazi ga na namazi i badati kako hoćeš, ona, on ne osjeća tu, znači ostavlja ih normalno. I ona, ne želi da priča o vjeri. Naprimjer, ima slučajeva kad hoćemo da sjednemo pričati vjeri, nemoj ti meni ništa pričati, izađi sa sjela, ako si ti ušao na tu sjelu, neće onda priča o vjeri. Znači, ne može on ništa što se tiče vjere i ne može podnijeti to. Znači on ima problem sa sihrom, ta osoba zato ne može. Kaže isto, ima mnogo, kaže, problema sa sanja. Znači, ona, zato ovo može koristiti kad ti ga pitaš kako imaš. Ima osoba, kaže, ona, tio ja kao, šta je propis, kao ja tio da odim, uplatim, ona, baš jedna dok sestra. Onaj, roditelj Srebrenici su on tako, sve to roditelj poginuli tamo, sve to sad bi ona njih, ona tijela da pošalje kao da Jasin da plati, hoće da uči, sataš i sve to i ona, sad hoće ona i sebi bi kao ona, ona ne znam, sad hođa tamo, pa znači, i sad kad pogledaš ti, znači ona hoće neki, znači, stvari da radi, i hoće ima neko da uči kao Kur'an, kako bi, ne ona pojma. Znači, ni to ona, ti sad njima pitaš, šta kakve ti imaš znakove? Ti boli ili tek, ovo sad može znači pomoći. Ti nju, znači, nudiš, imaš li, sanjaš nešto. Imaš li, na primjer, ona, i ti počneš prvo, klanjaš li? Aj, ne klanja, ovo što ona.
vidim dolazi joj, non stop neko dolazi noće kod njih. Ona se rastala, razumiješ, znači ti preko, ti uđeš sad činiš grijehe i ti sad sumnjaš da tebi neko pravi. Razumiješ, znači čovjek kad grijehe čini, razumiješ, ne treba okrivljivati drugijemu da mu neko pravi drugi. On sam sebi pravi. Primjer, još bolji da vam, da bi, poslije rata došla meni jedna osoba, onaj, bili smo u komandi mi. I znao mi ja, znaš ti mene, znam ja tebe. I znao se ko se s čim bavi i kakav je ko, razumiješ. I ja znam, oni su išli tu, non stop, svaku noć negdje idu, da se kurva, da nešto, ali ja mijenjam njih, razumiješ. Počitao noć, ja i sutra dan, ja odim ranije kući, posle sebi nabrao satova. Mogu, ona, oni po noći hodaju, lumpuju, sataš, eto. Poslije rata došao, kao ima li ko da dobro u bočini uči, ko ona, ima problema sa sirom. Kao što, pa kao rastu se sa ženom, ona, pa ti ovdje da vidim, razumiješ, znaš kući. Znaš šta, rekao, nije tebi niko napravio, rekao. Ne, saznala žena, rekao, šta ste vidjeti, šta si ti radio i sad uzela svoje pravo, razumiješ li. To nuklin li, razumiješ. Znači, ovo će on sada, u većini on se, kada će nešto čovjek da promijeni, problem vraća se kao nekom pravi, bil ti meni učio. Primjer, imam bliži, razumiješ. Sestra se rastala, ne moja rođena sestra, nego sestra, vjernica se rastala, razumiješ, treba li joj ući, treba nešto. E, no je sad se udala, niko ni ti učio, ni treba ju učiti. Razumiješ, kad se rastala, ono ko ima problema. Čim je našla sebi drugu vezu, drugi joj ženio, mode, ona, bolno, ništa, to nije niko više ne treba ni učiti. Dokaz, znači da ne treba mi ići, nego imaš ove znakove koji su pravi za sihr. Pa od tih znakova je, znači da on ne može spominjati Allaha Dželešanu. Znači ne možeš ti njega, hajmo mi ide, brate, da učimo Kur'an, idemo putem da uči Kur'an, ja ti ispravljam. Hajmo, znači, na ibadetu, ikindija uči jezan, on, ja ću kod kuće klanjati. Pa što ti fali, sad u džamiji smo, pa džamije smo, hajmo klanjati u džamiji. Ne, hoće, on će kod kuće klanjati. Zajedno smo mi, razumiješ li, hajmo klanjati, ja ću kod kuće klanjati. Znači, izbjegaj, hajde ti sad, da li klanja, na džumi ga nije, razumiješ, vidiš, izbjegaj ibadete. Ne želi slušati vjeru. Ona, znači, mnogo sanja, pita što su, znači, slanjaš, ti kažeš sanja, nekoga proganja, negdje propada. Ona tako, znači ima osjećaj, pati se u tom sanjanju, u tom snu. Boli ga glava, non stop, konstantno boli ga glava, kao misli da je pritisak, jer to se izmjeri pritisak, vidi se ako je glava, znači da li, ako je, može od soli boliti, visok pritisak, tak nešto, prijeđi na o kontra, znači kiselo mlijeko, jogurt, dobro se snizuje, krastavicu. Nizvijesni pritisak. Ako znači, radi pritisak, povećaje se, smanjuje se, normalno, ali ovog ne, ovog non stop ga boli glava. Mnogo se, onaj, ako je sa ženom, znači čovjek i žena, sam se svađaju. Znači ne mogu naći ni jednu zajedničku. Non stop nju smeta nešto ili njemu smeta sve, razumiješ. Znači mnogo, kaže, imaju, onaj, lako se svađaju i ulaze u tu svađu. Isto kaže, rasrdi se brzo, kao njega razljuti, malo nešto, razumiješ li. Ako prodaje auto, razljuti ga što neko ne daje koliko on traži, razumiješ. To si imaš ljutu, hoće svako jeftinije, hoće neko, razumiješ, nema šta se ljutu. Ali znači, nema razloga i ljuti se i mnogo se ljuti. Zaboravlja. Znači, isto taj zaborav, kaže, jak zaborav, znači, zaboraviš šta je bilo, 2-3 dana, ne znam šta se dešava. Onda ima u svom pogledu, znači, ko za kukulje, znači, ne vidi on daleko, ne vidi normalno, nego vidiš po njemu da on ne voli gledat, razumiješ, i da ono, u pogled, u oči mu se sastavljaju, ono, u pol metra ispred njega. Ne voli biti znači, u jednom mjestu, znači, niti jednom poslu. Znači, ne ide ga kao poslu, zaposli se ovdje, otpuštan, zaposli se tamo. U stvari, on ne može, ne želi da ostane. A ne može zbog toga što ima u sebi sir. Onda, ne vodi brigu o svom izgledu. Zapuštan, brada, onda može biti, kao isto, voli da je, znači, gdje onaj, nečisto, su spominjali malo prije gore, kad ona to od vrsta sihra. Onda ima, ona,
ne zna, kad spava, ne znam gdje spava. Znači, kad ide cestom, isto kaže, ne znam gdje će. Znači, hoda, što kaže, onda voli po noći da hoda. I na mjestima koja su napuštana da hoda. Stare kuće, razumiješ li, ona, i tako. Onda kaže, čak se desi, znači, da može biti, kaže, sihr, ona isto kaže, ko ima rak. Znači, bil tumor glavi u tim stvarima da mu se, onaj, da bude sihr. Toliko za ovo predavanje, pa ćemo ako ovdje idući put, onda, onaj, znači za 15 dana, ako ovdje govorit ćemo o